La cucciaio disciplinisce 10 metra per polio e vigile deretta, odnosno 10 godišta. U drugoj stazi Vinčić Jelena Vale, u trećoj stazi Bojan Anja Rokatica i u četvrtoj stazi Zuljić Jana Atlantik u Novi Grad. Evo, evo, evo tamo. Ajmo, Zana! Ajde! Ajde, Zana! Ajde! Ajde, Zana! Ajde, Zana! Predstavljamo drugu i treću grupu. Ma nema, idem. Ode, ode. Ajde, ima! Ajde, ima! Ajde, ajde! Ajde, ima! Ajde, ima! Yes. Ajde! Ajde! Evo ovdje, gdje stoje. Ne, staj, hajde. Bravo. Bravo. Bravo, Isa. Thank you.
Bravo, majstore. Bravo, vedo. Prvo mjesto je Bravo, dečki! Treće mjesto Konjić Kenan, škola Atletike Mostar sa rezultatom 107-93. Dakle, proglašenje pobjednika, 400 metara, 2013. godište, treće mjesto Konjić Kena, Mostar, 107-93. Drugo mjesto Huskić Džan, Bihać, 107-92. I prvo mjesto Nuspahić, Dženan, Bihać, 107-24. Dakle, fali nam treći, Konjić Kenan, škola Atletike Mostar, osvojio je treće mjesto u disciplini 400 metara 2013. godišta. Evo je išao. A. Idemo momci. Ajde, ajde. Drugo mjesto, Lizde Emi, škola Atletike Mostar, dakle Vortex. A prvo mjesto, Josip Sujo, Vodopad, jer su na tu momci, Vortex. Dakle, drugo mjesto, Lizde Emi. Ajmo,
Bravo, Vedo, bravo, Vedo, majstore, ajde! Ajmo! To, majstore, ajde! Super, super! Mislim ja na grupu samo. Odlično. Kuskić Džan, atletski klub Bihać, 9.24. Drugo mjesto, Eko Tarik, Novi Grad, 8.75. I pobjednik, prvo mjesto, Mustahić Dženan, Bihać. Bravo za Bihać, 8.62. Čestitke. Tako je. Ima još jedna grupa, ne. Ima još jedna grupa, nema. A, čekaj. Aha. Bro, bro, bro! Woo! Druga. Aha. Ne, ne, Dino grli, znači nešto je. Drugo mjesto Pajić Nađa, škola atletike Mostar, 9.32. I pobjednica, prvo mjesto, Dervišević Ema, atletski klub Novi Grad, sa rezultatom 9.11. Čestitke. Neka se pripreme momci. Suljić Džana, atletski klub Novi Grad, 8.26.
Drugo mjesto, Nus Babić, Jasmina. Bihać, 8.20. I prvo mjesto, Đulić Emina, škola Atletike Mostar, s rezultatom 8.04. Čestite. Thank you.